Ostajemo u Grand Motorsu, uvozniku, prodavcu i serviseru Fordovih putničkih i lakih komercijalnih vozila, sa informacijom da je formirao nove, osjetno niže cene za neke verzije najtraženijeg modela Fiesta, koje su posebno atraktivne pravnim licima i preduzetnicima, jer je uobičajeno da se upravo takvi kupci pred kraj poslovne godine odlučuju za obnavljanje prevozne flote. Ovim nastavljamo višegodišnju tradiciju, tako da za svoje Ford klijente omogućili smo maksimalno povoljne uslove servisiranja automobila kao i kupovine novih modela. Tako, na primjer, konkretno za model Ford Fiesta pripremili smo akciju u saradnji sa S-Leasingom i sada Fiestu možete da kupite na finansijski leasing, da dobijete na finansijski leasing, pri čemu mesečna rata iznosi samo 99 eura, a period otplate je 60 meseci. Također razmišljali smo i o preduzetnicima, tako da za njih pripremili smo specijalnu akciju sa S-Rentom i akciju smo nazvali Sipaj i ne misli, zato što jedino što preostaje klijentu je da razmišlja o sipanju goriva. Sve ostalo omogućuje Grand Motors, tako da poslovnim klijentima nudimo vozilo Ford Fiesta po punoj ceni sa uključenim održavanjem, znači tu su uključeni svi servisi, prva registracija, tehnički pregled, produžena garancija, roadside assistance, full kasko osiguranje, bez malusa, takođe uključene su metlice, brisača, patosnice i još mnogo, mnogo toga. I kao što sam na početku rekla, znači jedino preostaje klijentu samo da sipa gorivo. Evo sad ću spomenuti i par cena kojima se kreće Ford Fiesta, tako da Ford Fiesta sa paketom opreme Ambient se kreće po ceni od 8.990 eura, a Ford Fiesta izuzetno opremljena sa paketom opreme Trend, možete je kupiti po ceni od 11.770 eura, što je za čak 2.630 eura manje od redovne cene ovog automobila. Van varijanta ovog istog vozila, u kojoj se preradom zadnjeg dela dobija se tovarni prostor zapremine od 1000 litara, po novom cenovniku košta 10.250 eura sa uključenim PDV-om. I neke verzije Fiesti koje pokreću benzinski motori također se nude po sniženim cenama. Trovratna varijanta sa motorom od 1,25 litara, 82 konjske snage i paketom opreme Ambient trenutno košta 8.990 evra, dok se Fiesta Van sa istim motorom i paketom opreme, također sa troje vrata, nudi za samo 7.990 evra bez PDV-a.